Rezultati utakmica sedmog kola prve ženske lige Srbije za košarkašice. U Beogradu Partizan Radnički iz Kragujevca 75-63. U Jagodini Jagodina 2001, Crvena zvezda iz Beograda 73-88. U Novom Sadu Vojvodina Niš Gas Šabac 47-53. U Kragujevcu Šumadija Srbobran 80-52. U Staroj Pazovi Stara Pazova Vršac 38-46. U Subotici Spartak Radivoje Koraći iz Beograda 58-67 i u Nišu Student Vrbas Medela 55-68. Na tabeli vodi Radivoje Korać sa 14 bodova, bod manje imaju drugi Partizan i treća Vrbas Medela. Četvrta Crvena zvezda i peti Vršac imaju po 12 bodova, a po 11 šesta Šumadije i sedmi Srbobran. Osmi Radnički, deveti Šabac i deseti Spartak imaju po 10 bodova, 11. Student 9, a po 7 imaju 12. Jagodina 2001, 13. Vojvodina Niš Gas i 14. poslednja Stara Pazova. Dunav i Stari Banovac u sedmom kolu prve regionalne lige Grupa Sever pobedio je Veliku Kikindu, a košarkaši Stare Pazove slavili su u Rumi, dok je Nova Pazova ponovo poražena. Rezultati utakmica sedmog kola prve regionalne lige Grupa Sever za košarkaše. U Rumi, Ruma Stara Pazova 91-96. U Kuli, Hajduk Akademik iz Srbobrana 75-78. U Belegišu, Dunav i Starih Banovaca, Velika Kikinda 99-75. U Bačkoj Topoli, Topola Vrbas 79-60. U Novom Bečeju, Jedinstvo Srem i Sremske Mitrovice 52-65. U Odžacima, Odžaci Nova Pazova 82-55. I u Bačkom Jarku, Mladost Sveti Đorđe i Žitišta 87-90. Na tabeli sa po 13 bodova vode Vrbas, Srem, Dunav i Stara Pazova. Po 11 bodova imaju peta Topola, šesti Akademik i sedmi Hajduk. Osmo Jedinstvo, deveta Ruma i deseti Sveti Đorđe imaju po 10 bodova, 11. Mladost i 12. Odžaci po 9, 13. je Velika Kikinda sa 7 bodova, a 14. poslednja Nova Pazova ima 6. Vojka je zabeležila i 6. pobedu u sedmom kolu druge regionalne lige Grupa Jug, dok je Omladinac izgubio kod kuće. Odigrali smo dosta bolje u odbrani u odnosu na neke prethodne utakmice, ali mnogo sporo u napadu pre svega. Imali smo sad male mini pripreme povodom te utakmice koju smo bili slobodni u šestom kolu, tako da smo pojačali intenzitet rada, i što je rezultiralo sa težim nogama, ali opet ne opravdava sporu kretnju u napadu. U svakom slučaju zadovoljan sam pobedom koja je možda čak i veća nego što bi trebala da bude. Odigrane su proteklog vikenda i utakmice sedmog kola druge regionalne lige Grupa Jug. Evo rezultata. U Pančevu Kris Kros Pink iz Šimanovaca 100-70. U Pančevu Dinamo Partizan iz Šida 87-72. U Novim Banovcima Omladinac Banatsko Novo Selo 59-92. U Vojki Vojka Radnički iz Kovina 75-55. Debeljači Družina Kozlovac iz Strepa je Indians Basket iz Inđije 72-83. I u Banatskom Karlovcu Banatski Karlovac Lski Zlaćarka 76-72. U ovom kolu slobodni su bili košarkaši Jadrana iz Golubinaca. Sa po 12 bodova na tabeli vode prvo Banatsko Novo Selo, druga Vojka i treći Banatski Karlovac. Četvrti Radnički ima 11 bodova, a po 10 imaju peti Kris Kros, šesti Dinamo i sedmi Lsk. Osmi Partizan i deveti Indians Basket imaju po 9 bodova, a po 8 deseti Jadran, 11. Omladinac i 12. Pink. 13. je poslednja ekipa Družina Kozlovac sa 7 bodova. Rukometašice Max Sport u devetom kolu Superligi izgubile su od BMS Milenijuma i na pauzu u prvenstvu otišle sa svega 3 boda. Odigrane su i utakmice devetog kola Superlige za rukometašice, posle kojih će uslediti dvomesečna pauza zbog obaveza naše reprezentacije i učešća na svetskom prvenstvu koje će se u decembru održati u našoj zemlji. Evo rezultata posle devetog kola. U Beogradu BMS Milenijum Max Sport iz Nove Pazove 34-25. U Beogradu Crvena zvezda Junior 31-28. U Inđiji Železničar Knjaz Miloš iz Aranđelovca 30-37. Utakmica u Jagodini, Jagodina Radnički iz Kragujevca i u Novom Sadu Vojvodina Naisa iz Niša su odložene, i u Kikindi, Kikinda Radnički iz Svilanjca 24-21. Prva je ekipa BMS Milenijum sa 16 bodova, druga Jagodina ima 14 i dve utakmice manje. 14 bodova ima i treći Knjaz Miloš, a po 12 imaju
četvrti Radnički iz Kragujevca koji ima utakmicu manje i peta Crvena zvezda. Šesta Vojvodina ima 8 bodova i utakmicu manje, a po 7 imaju sedma Naisa koja ima 2 utakmice manje i 8 Kikinda. Deveti Radnički iz Svilajnca ima 4 boda, a po 3 10. Železničar i 11. Max Sport. 12. je posljednja ekipa junior sa 2 osvojena boda. Rukometaši Nove Pazove i dalje su bez osvojenog boda u prvoj ligi Grupa Sever. Oni su proteklog vikenda izgubili od Crvene zvezde. Rezultati utakmica 9. kola prve lige Grupa Sever za rukometaše. U Zrenjaninu Proleter Žrski Žablja 24-30, u Temerinu Mladost Trsk Titor John Deere 22-28, u Novom Bečeju Jedinstvo Dinamo iz Pančeva 17-29, u Inđiji Inđija Hercegovina iz Sečnja 28-28, u Novoj Pazovi Nova Pazova Crvena zvezda iz Mokrina 21-41 i u Crvenki Crvenka Jafa Lavovi Bačka Palanka 37-32. Na tabeli vodi Dinamo sa 17 bodova, druga je Crvenka Jafa sa 15, a po 14 imaju treći Proleter i četvrta Crvena zvezda. Peti Žrski ima 12 bodova, šesta Hercegovina 9, sedma Inđija 8, osmi Lavovi 7 bodova, deveti Titel John Deere 6, deseta Mladost Trsk 4 boda, 11. Jedinstvo 2 i 12. posljednja Nova Pazova nije osvojila nijedan bod. Sanja Vukašinović osvojila je zlatnu medalju na mitingu olimpijskih nada u Nitri u streljaštvu. Sanja Vukašinović, članica streljačkog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove, na mitingu olimpijskih nada u slovačkom gradu Nitra osvojila je prvo mesto i zlatnu medalju u streljaštvu u konkurenciji kadetkinja u gađanju vazdušnom puškom. Ona je upucala 204,7 pogodaka, što je bilo dovoljno za prvo mesto. U ekipnoj konkurenciji je Srbija druga ekipa za koju je nastupila i Sanja Vukašinović je bila šesta, dok je Srbija treća ekipa u kojoj je nastupila Ivana Marić bila deseta. Marta Bireš u konkurenciji juniorki ekipno sa reprezentacijom Srbije je bila deveta, a pojedinačno deseta sa 406,4 pogotka također u gađanju vazdušnom puškom. U konkurenciji juniora vazdušnom puškom Srbije je osvojila prvo mesto, a za reprezentaciju je nastupio i Stefan Aleksandrovski. Naši juniori su osvojili 614,9 pogodaka, a pojedinačno Aleksandrovski je bio osmi sa 77,8 pogodaka. Inače, na ovom takmičenju koje je tradicionalno učestvuju strelci iz istočne i srednje Evrope. Velibor Pucar, karatista fronta, branio je boju reprezentacije Srbije na svetskom prvenstvu u Guadalajari u Španiji. U španskom gradu Guadalajara od 7. do 10. novembra je održano svetsko prvenstvo za kadete, juniore i mlađe seniore u karate. Na prvenstvu je učestvovala i reprezentacija Srbije koja je osvojila 2 medalje, a boje naše reprezentacije branio i Velibor Pucar, član karate kluba Front iz Stare Pazove, koji prenosi utiske sa ovog takmičenja. Jako teško zbog toga što je samo svetsko prvenstvo. Došlo je jako puno zemalja, više od 106 i... Bilo je jako teško, zapao me jako težak žreb. Prvo kolo sam bio slobodan, drugo sam radio sa Rusom. Rus me je dobio 5-0 i on je ušao u finale, pošto je bio prvi na svjetskom prvenstvu u moje kategoriji do 63 kilograma. Onda samim time je povukao u repasaž. U repasažu sam radio sa Egipćaninom i on me je dobio 2-0, a on je na kraju bio treći. Ipak nisi sa svjetskog prvenstva vratio bez pobjede? Ne. Pobedio si u jednu borbu, s kim si se nadmetao? Sa Irancem. I kako je ta borba protekla? Pa bilo je napeto, ali uz pomoć taktike i selektora mog pobedio sam 3-0. S obzirom da je ovo bilo tvoje prvo veliko takmičenje, naravno bio si na balkanskom prvenstvu, ali kad uporedimo sa svjetskim prvenstvom, onda je ovo zaista najveće takmičenje na kome se učestvovao. Da li si zadovoljan svojim nastupom i kakva su ti iskustva? Pa jesam i nisam zadovoljan, možda sam mogu i bolje, ali imam dosta sam iskustva i pouka izvuko iz tog takmičenja. Šta ti sada očekuje posle ovog svjetskog prvenstva? Posle ovog me očekuje karate prva premijer liga u Salzburgu, Austriji. I tu radim za Karate Savez Vojvodine i tu očekujemo medalje. A pioniri fronta na prvenstvu Srbije koje je održano u Čačku u generaciji takmičara rođenih 2002. i 2003. godine osvojili su titulu prvaka i zlatnu medalju u borbama.
Karatisti mladosti iz Nove Pazove ekipno u kategoriji Nade osvojili su bronzanu medalju u sastavu Nemanja Lale, Miloš Škondrić i Miloš Trivić. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za večerašnje izdanje Sportskog pregleda. Reprizu Sportskog pregleda možete pogledati utorkom od 14 i sredom od 19 časova. Do sledećeg ponedeljka, prijatno i doviđenje.